Zakon o zaštiti potrošača se odnosi upravo na individualne potrošače, na sve nas kao jedinke koji smo učesnici u lancu trgovine. Ono što je bitno sa stanovišta Privredne komore koja zastupa interese privrednih društava je upravo to da se privredna društva kao ona druga strana, odnosno strana sa uslovno rečeno manje prava u odnosu na Zakon o zaštiti potrošača, edukuje, da se pripremi. Naši privrednici vole da kažu da se zaštitimo od potrošača. Ne, bolje je način da se edukujemo po osnovama ovog zakona, da se pripremamo, da možemo na što bolji način da odgovorimo onim zakonima koji su postavljeni Zakonom o zaštiti potrošača, na taj način da unapredimo svoju uslugu, ponudu i da nemamo problema sa eventualnim prigovorima koje se mogu desiti po Zakonu o zaštiti potrošača. Zakon je počeo sa primjenom 22. septembra ove godine i osnovne novine i osnovne ciljevi su upravo bili da se ojača institucionalni okvir za sprovođenje politike zaštite potrošača, da se jača uloga nevladinih udruženja, da se uskladi sa novo donetim zakonodavstvom Evropske unije i da se obezbede mehanizmi za efikasnije sprovođenje zakona. Ono što mogu da kažem da smo mi ovaj zakon radili upravo u saradnju sa udruženjima zaštite potrošača, tako da su brojni njihovi predlogi i sugestije uvaženi, a takođe smo imali intenzivne javne rasprave sa predstavnicima komora, tako da kažem, ovaj zakon je produkt upravo zajedničkog rada i privrede i nevladinih udruženja i nas kao državnog organa. Jedna od novina ovog zakona je i kolektivni interes potrošača. To se pojavljuje prvi put, da li možete nešto konkretno reći o čemu je reč? Jeste, zakonom je predviđena zaštita kolektivnih interesa potrošača, pre svega u smislu otklanjanja nepoštene poslovne prakse i nepravičnih ugovornih odreda po potrošačkim ugovorima i upravo je predviđen upravni postupak za zaštitu kolektivnih interesa potrošača.